Ovog jutra govorit ćemo o bezbjednosti u našem gradu u toku sezone. Iako smo u susret samoj turističkoj sezoni u Ulcinju ugostili vršioca dužnosti načelnika odjeljenja bezbjednosti u Ulcinju, sada ćemo vidjeti kakvo nam je trenutno stanje što se tiče špica turističke sezone. Neke pojave su uobičajene za vrijeme ljetnje turističke sezone, neke su možda ovih dana izraženije, ali o tome će nam više reći naš današnji gost. Želim vam dobro jutro. Znam da ste jako zauzeti, da imate puno obaveza i hvala vam što ste došli kod nas ovog jutra. Dobro jutro vama, da pozdravim vaše gledalce. Pa kao što ste rekli, ušli smo u finiš, da kažemo, sezone zapravo nije još finiš, ali smo tu negdje u špicu. Fotofiniš. Fotofiniš, da, tako je. U špicu sezone kada imamo po našim procjenama i procjenama ostalih relevantnih činilaca, najviše turista u našem gradu. U zemlji, mislite? Pa i u zemlji, ali i u našem gradu. Ja sad govorim o Ulcinju. Zaista to se može uočiti kako po gužvama koje su na ulicama od automobila, tako i po plažama koje su zaista pune i parkinzima plaža. Tako da smo mi sada, da kažemo, u onoj fazi kada ugošćavamo tu negdje možda oko 100.000 turista koji su došli iz svih krajeva Evrope, svijeta, Balkana, raznih dijelova, zaista imamo sa svih meridijana. Kako nam je stanje? Prvo, ajde da krenemo, već ste dali uvertiru za javni red i mir, možemo tako kažemo. Je li Ulcinj bezbjedan ovih dana po pitanju toga? Noćni život onako predstavlja poseban i noćni sati izazovi za sve pripadnike odjeljenja bezbjednosti. Kako uspijevate da održavate na zaista jednom malom prostoru, eto kao što je konkretno mala plaža ili eventualno Štoj, da sve bude bez nekih većih incidenata? Zaista veliki broj posjetilaca, veliki broj turista koji ostaju do ranih jutarnjih sati, pogotovo na prostoru male plaže, zatim velike plaže, Štoja. Tako smo postavili službu da u tom periodu imamo veći pojačan broj pripadnika policije kako bismo javni red i mir održali stabilan. Što tiče tog segmenta, javni red i mir je stabilan. Imamo normalno, kao i u svim gradovima i u svakom periodu, dima dolazi do narušanja javnog reda i mira, ali to nisu ni drastični slučajevi kada se javnost uznemiri ili na taj način da dođe do nekog većeg narušavanja. Sporadično zaista imamo događaje gdje mladi, kao što znate, konzumiraju alkohola, poslije toga dolazi do kakvih čarki, prepirki, na kraju možda i do fizičkog obračuna. Međutim, to je sve u onim okvirima podnošljivog i u svakoj situaciji mi reagujemo na pravi način i one počinioce ili prekršioce privodimo pravdi. Mala plaža je specifična, tu su najviše se dešava na maloj plaži. Imamo lokale koji rade do kasno u noć, diskoteke. Pretežno su mlade osobe, pretežno sa strane, tako da u svakom slučaju do jedno 4,5-5 sati ujutro vama je veselo. Kako je po pitanju bezbjednosti saobraćaju, gospodine Ćetkoviću? Govorit ćemo kasnije što se tiče gužvi, pa da njih isključimo, jer gužve nisu isto što i bezbjednost u saobraćaju. Kontroliše se itekako i naravno stanje vozača, da li su pod alkoholom ili još gore pod dejstvom narkotika, ali opet to je nešto što iziskuje dodatni angažman i nema se toliko vremena, znam, toko ljeta da se možda neki vozači izdvajaju češće. Kako uspijevate da u bezbjednost u saobraćaju pratite preticanja i tokom dana i noći i veliki je fluks automobila? Evo, kao što ste naglasili, taj veliki broj automobila uvijek proizvede i veće, da kažemo, rizike što se tiče bezbjednosti i saobraćaja. Ako se vratimo na jul mjesec, pošto ga nismo prethodni put do kraja mogli da to elaboriramo, mogu da kažem da smo vrlo zadovoljni kako je protekao jul po bezbjednosti saobraćaja. Nismo imali niti jednu saobraćajnu nezgodu sa stradalim licem, što je uspjeh i to dosta veliki uspjeh. Čak je bilo vrlo mali broj i sa teško tjelesnim povredama lica. Međutim, imamo veliki broj saobraćajnih nezgoda. Često se dešava da i vozači, ako je to samo materijalna šteta, primijene onaj institut da popune evropski izvještaj
i tako jedan drugome nadoknade štetu. A i vama skrate posao. Skrate posao, ali u skoro svim situacijama naši službenici izađu, postupaju i pomognu ljudima koji nisu vični da to popune, da im pomognu oko toga zato što je to njima iskraćenija procedura da namire svoju štetu, a normalno i nama skrati da ne moramo da pravimo zapisnike, uviđaju i veliku proceduru oko tog dovođenja do sudije za prekršaj. Što se tiče ovih saobraćajnih nezgoda sa povrijeđenim licima, nije bilo nešto puno tih nezgoda, ali mogu da naglasim da je povećan broj tih nezgoda gdje su učesnici motoristi. I tu dolazi do povreda. Često su te lakse, da kažemo da je to možda neki način da možemo da kažemo da smo zadovoljni s te strane, da nisu to teške tjelesne povrede ili eventualno fatalne koje bi dovele do stradanja učesnika u saobraćaju. Što se tiče kontrole, mi u svim, da kažemo, periodima dana vršimo kontrole, prilagođavamo, danu se to više dešava na magistralnim i regionalnim putu, a noću normalno i uži dio grada, kao i bulevar Tuta, znači spona između velike plaže i grada, gdje imamo najveći broj prometa saobraćaja. Imamo tih preticanja, naročito u onom popodnevnom periodu kada su kolone vraćanja sa velike plaže ka gradu. Budu i nestrpljivi. Onda su vozači nestrpljivi, rade preticanja i u tim periodima se dešavaju dosta tih saobraćajnih nezgoda upravo zbog te nemarnosti vozača kada dolazi do skretanja, preticanja i dolazi normalno do udesa. Gospodine Četković, koliko vam je pomoglo to što kod, zapravo na polovini bulevara Teuta je privremeno, bar za sada, a eto, možda se i nadamo da bi trebalo zatvoriti ono ostrovo koje je otvoreno. Koliko vam je to skratilo? Tu je zaista bio veliki broj saobraćajnih nesreća tokom cijele godine. Da. Mi sa lokalnom samoupravom smo oko tog razgovarali i u prvi mah je bilo zatvoren samo jedan dio i bilo je moglo da se skrene ka drugoj strani. Da, na drugu stranu bulevara. Međutim, u konsultaciji sa njima oni su zatvorili čitav taj dio i vrlo, vrlo efikasno je to djelovalo na bezbednost saobraćaja zato što smo imali zaista puno tu saobraćajnih nezgoda, čak je tu bilo i teških saobraćajnih nezgoda, obzirom da su vozači kršili pravilo saobraćaja, jer se nije smjelo ni u prethodnom periodu da se skreće ka velikoj plaži iz tog dijela tamo od benzinske pumpe ili od megamarketa Voli. Tako da vrlo efikasno je djelovalo na... Imamo dosta mih tih tački koje su, da kažemo, na neki način kritične i uvijek tako i postavka službe djeluje da na tim tačkama postavljamo službenike policije da kontrolišu i da prate saobraćaj. Normalno i dalje radimo na tome da u predvečernjim časovima izmijenimo režim saobraćaja na velikoj plaži kako bismo što prije veliki broj turista rastaretili saobraćajnice i da se što manje gužve. Ne možemo da ih, da kažemo, 100% umanjimo, ali veliki broj turista ipak dođe prije do svoje destinacije, do svojih smještanih objekata na način što izmijenimo saobraćaj kod Primavere ka ulazu u Karizmu. I također čini mi se da su bile one tačke kada su oni pikovi saobraćaja, kada ste zatvarali dijelove kraja, dakle, bulevara Teuta ka ulici Majke Tereza, vamo kod Kalampre Pumpe, pa je bilo onih zatvaranja i mosta, ako se ne varam, a to radite vjerojatno isključivo kada su u pitanju velike gužve, ali tako? Pa upravo to radimo u tom periodu kada se odvija ovaj režim saobraćaja na onom dijelu što sam pomenuo ranije, znači kod okružnog toka France, preusmjeravamo saobraćaj iz grada prema starom mostu i normalno dalje ispod novog mosta i ka Štojko. Tako da bismo na taj način smanjili broj vozila koja bi išla ka Karizmi i da ometaju one koji su u tom momentu krenuli sa plaža da idu. To se radi u periodima, u špicu, ali ponekad se desi da moramo i dio grada da rasteretimo, pa pustimo možda pod par minuta da bismo rasteretili i bulevar Teuta ka Štoju, pa ponovo počinjemo istu proceduru. Tako da sve to radimo
da kažemo, po potrebi i sagledavamo sve aspekte kako bismo taj udar, taj špic, kad najviše ima vozila ka gradu, nekako da umanjimo te gužve i da na neki način doprinesemo da se saobraćaj odvija bezbedno. Eto, upravo sam i moram da pohvalim, zaista prije par večeri je bila jako velika gužva ka kretanju, dakle, u samo gradsko jezgro, ka kružnom toku kod džamije, gore u pijaci. Nije prošlo bar par minuta i samo sam pomislila kako se ne zatvori ovaj dio ulice. Nije prošlo par minuta, vidjela sam da je službenik stao, da se jednostavno blokirao saobraćaj ka centru grada i da su preusmjeravali na ulicu ka Pinješu. Uspijevate li da ispunite zahtjeve turista i samih građana? Eto, i nama, našoj redakciji često stižu snimci, pošaljite nekog pripadnika policije da riješi ovu gužu itd. itd. Međutim, to se nekad riješi samo od sebe za 5-10 minuta. To stvara često i nervozu ponekad i našim turistima. Uspijevate li da ispunite njihove zahtjeve? Pa ovako, nakon te, da kažemo, te radnje koje radimo pred sam mrak, negdje od 18 sati pa do 20 na velikoj plaži, nakon toga službenici koji su tamo regulisali saobraćaj se sele u grad kako bismo onda gradsku onu veliku gužu nekako regulisali. Pošto se službenici nalaze na pozicijama kroz grad, na onim tačkama gdje očekujemo najveći priliv vozila, obaveštavanje dežurne službe ili ako dobijemo i od poziv od građana, mi onda u tim situacijama kada se zaista veliki broj vozila nađe u užem dijelu grada, preusmjerimo saobraćaj prema Pinješu. To su, znači, gosti koji najčešće idu ka maloj plaži, obzirom da imamo nekoliko parkinga tamo u reonu starog hotela Jadran i Galeb, mi preusmjerimo preko Pinješa i tako pokušavamo da rasteretimo grad i normalno da svi dođu do destinacije na koju su odabrali. Prije nego smo počeli intervju, rekli ste mi da eto, uvijek se onako u toku razgovora i pripreme raspitam i sa sagovornikom i sa vama šta je to što bi interesantno bilo pomenuti. Rekli ste mi da imate jedan izraženi problem posebno u toku ovog ljeta, to je konkretno nasilje u porodici. Zašto je to sada u ovim danima možda izraženije? Možda neko misli da je to izraženje u toku zimskih dana kada smo više kući pa možda s manje obaveza. Vi kažete da to nije slučaj, da ste imali priličan broj prijava u posljednjem periodu. Da, baš i karakterično. Ovog ljeta smo imali dosta broj prijava što tiče nasilja u porodici. Međutim, izraženje je zbog toga što sigurno nekih 70-75% slučajeva su ljudi sa strane i dolazi do ovdje do tih narušavanja, tih porodičnih, da kažemo, odnosa, tako da mi za to postupamo i za to je veći broj. Doduše imamo i normalno i takvih pojava kod domicilnog stanovništva ili stanovništva koje da, upravo je iz takav slučaj Crne Gore. Jeste, imali smo i prije par dana, ali pretežno u ovim ljetnim mjesecima dešava se da to taj vid eskalira, ali taj, ne da je eskalirano, taj vid da je izraženi od strane naših turista koji dođu ovdje, pa eto, supružnici se tu da li posvađaju ili nešto nije u redu među njima i normalno mi moramo da postupamo i Boga mi dosta resursa policijskih službenika radi na tom referatu i na neki način uvijek to uspješno riješimo. Vrlo je bitno da žrtvu odvojimo od počinioca i na taj način, na neki način zaštitimo, da ne bi došlo do neke eskalacije u daljem nekom odnosu, da li su to bračni drugovi, da li su to rodbinski vezani. U svakom slučaju postupamo u tim slučajima. Kako je poređenje po pitanju broja prosjaka? Jeste li imali nekih akcija konkretno od posljednjeg puta kada smo razgovarali? Znam da ste mi rekli da ima nekih određenih problema zakonskih itd. itd. Kakav je trenutno, kako je trenutno stanje? Pa ovako, zaista ima, ta pojava je i dalje izražena u našem gradu. Izražena je najviše u užem dijelu grada i rejon Male plaže. Mi smo imali, znači radimo akcije pitanjem prosjaka i sa drugim relevantnim službama u gradu, kao što je komunalna policija, centar za socijalni rad, jeste. Međutim,
taj problem mora, kao i prošli put smo to malo možda više obradili, taj problem mora da se rešava na neki drugi način. Ne možemo mi da represijom spriječimo prosjačenje. Najčešće djeca, i to mala djeca, nemamo mehanizme. Ta djeca mora da se neđe zbrinu, znači mora da postoje i smještajni objekti za tu djecu koju bi uklonili sa ulice. Onda to su, najčešće su to populacija koja je i socijalno ugrožena, tako da ni politika represije kod suda nije baš na neki način takva da dovede do toga da počinioca odvrati od daljnjeg tog postupanja na isti način. Tako da najčešće ukori neki koje sud za prekršaj izreče takvim osobama i oni nastavljaju, nakon toga ponovo nastavljaju. Znači ovaj problem mora da se rešava na nivou sistemski, na nivou države, da se na neki način obezbijedi materijalno ili na neki drugi način ta populacija koja tu zaista u velikom broju nije samo iz Crne Gore, no dođe i iz regiona i tako da veliki je broj prosjaka. Doduše, koliko smo uočili, manje ih je nego u onom startnom dijelu sezone kad je bilo zaista neki veliki broj. Eto, mi smo radili. Hoćete da kažete da ih je sad malo manje? Pa evo, da li je više turista pa se manje vide ili je nešto drugo, u svakom slučaju nekako djeluje da je na neki način da ih je manje. Dobro, nadamo se da je tako. Eto, ja nisam zaista imala prilike da nekim kasnim večernjim satima ispratim. Činim se da ih tamo najviše ima, u tom periodu najviše ima. Bilo je stiglo nam jedno pitanje gledalaca. Da li policija kontroliše osobe koje su u kasnim satima vraćaju sa plaža gdje se pušta muzika do jutarnjih sati koji su nerijetko pod narkoticima? Pa često radimo akcije kontrole lica koja su da li pod dejstvom alkohola ili koja konzumiraju narkotike, upravo u tim periodima kad se oni vraćaju, to su kasni ili rani jutarnji časovi, na području velike plaže, praktično od samog ušća pa do, da kažemo, do ovih plaža gdje se emituje muzika, gdje se festivali razni održavaju. Tako da mi radimo akcije normalno u saradnji sa kolegama iz ostalih službi, pošto tu dođe često i komunalna policija. Nerijetko idu i inspekcijske službe da vrše kontrolu rada tih objekata. Međutim, ima i kršenja tih režima rada tih lokala, tako da zaista mi da kažemo, evo, iskreno da kažem, ne možemo baš da sve iskontrolišemo, jer tu ima puno objekata koji rade možda malo duže nego što bi trebalo da rade. Međutim, sve je to pod kontrolom, tako da nemamo neke eskalacije u bilo kojem vidu koja bi dovela do toga da se ili naruši javni red i mir, da se vrše krivična djela. Tako da zaista sezona do sada protiče u nekom dobrom pravcu i nemamo nekih velikih izazovnih problema koji bi izazvali neku uznemirenost javnosti. Eto, da ih ne prizovemo, nadamo se da ih neće biti. Evo, za sam kraj, pošto smo već pomenuli, nažalost, eto, te narkotike, vidimo gotovo svakodnevno da se vrše manje, sitnije zapljene količina. To su uglavnom, čini mi se, eto, vi možda znate bolje, za ličnu upotrebu. Koliko je bilo akcija takvih ovog ljeta? Je li bilo intenzivnijih kontrola po tom pitanju? Da, da. Radili smo to u više navrata. Smo radili akcije i to malo veće akcije oko suzbijanje korištenja opojnih droga. Bilo je zapljena i većih količina droga. Nije samo ovo što ste možda vi uočili. Tako da radimo i dalje. Međutim, zbog tih radnji koje su u toku, ne mogu sada da kažem sve šta sve se radi na tom planu, ali mi konstantno radimo, čak nam pomažu i kolege iz drugih organizacija jedinica koje su striktno za to i određene, i to je njihov uži dio oblasti na koje postupaju. U svakom slučaju i dalje ćemo raditi te akcije i kontrolisati lica i lica koja znamo da koriste narkotike i za lica normalno koja znamo da distribuiraju te narkotike.
ta oblast je vrlo nam interesantna i fokus nam je na toj oblasti. Gospodine Četkoviću, hvala vam puno što ste bili sa nama ovog jutra. Nadam se da su i naši gledaoci, ali i naši sugrađani prije svega, da ste ih ubijedili da je sve ok, kao što i mi znamo da jeste, ali naravno uvijek to volimo da čujemo od vas. I želim vam što manje posla, ako je to ikako moguće, pa i nešto nekih ovih možda 2 do 3 sedmice, sigurno će biti intenzitet rada onako malo gušći. Da, hvala i vama na pozivu. Nadam se da će sve da protekne u najboljem redu do kraja sezone. Zaista ulažemo na velike napore svi koliko nas je ovdje u Odeljenju bezbednosti ulici, da to bude na pravi način na zadovoljstvo prvo prvenstveno turista, a normalno i građana Ulcinja i svih građana Crne Gore. Hvala.